savjeti za ispravno obavljanje namaza. Sufije, znači sufije ili ljudi koji su zadovoljni sa ahlakom, duševnim karakteristikama ljudskog bića, se zovu popularno sufije, što dolazi od onih saf koji su čisti, koji se čisti, znači čisti svoje srce, čisti svoj karakter, svi pokuđeni osobina. A mi svi mi znamo što se pokuđeno osobina, što ne volja, manje ili više. E to su oni specijalisti koji se specializiraju u šarijatu da nauče sve o tim negativnim osobinama u čovjekovoj duši, u čovjekovom karakteru i metode u njihovog uklanjanja ili pretvaranja u pozitivne karakteristike. Kaže, sufije pišu, ima 12.000 sevapa u namazu koji se mogu zaraditi ako se ispuni 12 uslova. Ako osoba hoće da ima maksimum nagradu namazu, onda treba da obavi ovih 12 pravila sa iskrenošću, a to su, kako slijedi. Prvo, znanje. Djelo učinjeno bez potrebnog znanja je bezvrijednije od onog obavljenog sa potrebnim znanjem. Prema tome je potrebno da znamo prvo šta je farz, a šta sunnet u islamu. Drugo, šta je farz, a šta sunnet u abdestu i namazu. Treće, kako šejtan prouzrokuje smetnje u namazu. Drugo, abdest. Moramo pokušati da prvo odstranimo iz svog srca ljubomor i pakost, kao što odstranjujemo nečista tijela dok abdestimo. Drugo, da se čuvamo od budućih grijeha, znači nijet, jak nijet, da se neće više griješiti. Treće, umjereno koristimo vodu za abdest, znači da se naraspavamo vodom bez potrebe. Treći uslov, odjeća treba da je nabavljena na dozvoljen način, čovjek nosi odjeću koju je zaradio na halal, znači nije ukrao, znači nije haram poslom kupio. Da bude odjeća čista. I treće, posunete, na primjer, odjeća hlače ili džuba, mora biti široke, ne treba pokrivati članke na stopalom, osim ako se osoba nalazi u hladnim prijedljama, hladnim klinama, gdje im je teško zbog zdravlja da nosi visoko hlače. Ali ne drži hlače duge zbog gordosti, nego zbog čuvanja zdravlja. I četvrto, da bude skromna, a ne razlogom šapuna. Znači, odjeća da bude skromna, uredna, lijepa, ali ne ekstravaganta da privlači pogled svakoga kored koga sprođe, tako reći. Četvrti uslov, vrijeme. Znači, trebalo bi znati koliko je sati u bilo kojem trenutku, biti spremni u iščekivanje ezana i treći, na vrijeme krenuti u džamiju jer bi mogli zakasniti na džemat. Peti uslov, kibla. Ima tri stvari koje se moraju ispuniti okretanjem prema kibli. Prvo je, moramo se tijelom i licom okrenuti prema kibli. Drugo, moramo srce i misli zaokupiti Allahom jer on je kibla srca. Znači, Allah je kibla srca. Znači, kibla tijela je Kaba u Mekke. Ali kibla srca našeg, znači onog unutrašnjeg centra svijesti, znanja, srca, kako se već naziva u hadisu, je Allah Đeršan, znači Allah treba da je u našim srcu. Znači naše srce zaokupljeno Allah Đeršan i misli, da ne lute okolo, misli se ovom, nego ne, Allah. Znači sredsvijedi i misli srce na Allah Đeršan. I treće, trebalo biti u stanju pripravnosti i skrušenosti kao što je rob koji stoji ispred gospodara svoga. Šesti uvjet, nijet, namjera. Moramo biti sigurni u tome koji namaz klanjamo. Znači, moramo znati koji namaz klanjamo. Drugo, konstantno biti svjesni da stojimo ispred Allaha silnog koji nas gleda. C, sigurni da Allah mudri zna sve što je u našim srcima, znači sve što skrivamo u srcima. Sedmi uslov, tekbir tahrima. Početni tekbir zahtijeva da riječi Allahu Ekber izgovorimo pravilno. Da podignemo dlana do ušiju muškarice, to jest do prsa žene. Ovo označava da prekidamo odnose sa svime mimo Allaha. I treći, osjetimo veličinu Allahovu u svom srcu dok ga veličamo tekbirom. Znači da srce sudjeluje u onim riječima jezika Allah Ekber, to jest Allah je najveći.
pa i srce posvjedoči da su dijeli u tome emocijama. Kijam, osmi uslov je kijam, to je stajanje. Dok smo na stajanju treba da gledamo mjesto gdje ćemo spustiti glavu na seždu. Da osjećamo u svom srcu da stojimo pred gospodarem svemira. I treće, da ne mislimo o nečem drugom mimo namaza. Znači da ne mislimo ni o poslu, ni o dužnostima nekim, šta ćemo poslije raditi, šta smo prije raditi, nego namaz, samo se misli o tom trenutku, o tome što se tada radi. Deveti uslov, kirat, učenje. Treba da učimo Kur'an sa teđvidom, pravilnim izgovaranjem arapskog jezika. Da znamo i mislimo o onome što učimo. Znači da znamo prevod onoga što učimo. Da obavezujemo sebe na uputstva iz Kur'ana koja učimo. Znači ako smo proučili neki ajat iz Kur'ana i da se Allah upućuje šta i kako da radimo, da to se na to sebe obavezujemo. Znači kada se zadesimo takvu situaciju o kojima ti dotični kuranski ajat govorimo, da po tako i postupimo kako Allah od nas zahtjeva i traži. Deseti uslov je ruku. Uslovi rukua ili pregibanja su da na leđa budu prava dok smo u naklonu. Znači da ne budu pogorena polu neki pregir, nego ako je se zdravo da se može ono pravilno uraditi ruku, onda se treba leđa budu paralelna sa tlom. Znači po 90 stepeni da bude leđa naspram tla na kojem se stoji. Drugo, da šakama rašireni prstiju držimo koljena muškarca. To je samo dotičemo dlanama žene. Znači muškarci će obuhvati svoja koljena sa raširenim dlanama, mislim prstama, žene će samo vrhovima prstiju dotaći dlanama svojim koljena. Znači neće se potpuno sagibati kao što se muškarci sagibaju, da se ne bi otkrila njihova prsa, njihova stidna tijela, stidni dijelo tijela. Da učimo zikr sa poniznošću i predanošću. Znači zikr tespih u namazu što imamo, na primjer u ruku, kao jer se govori u ruku i u seždi isto tako. Da kaže, kada se kaže Subhan Rabbil Azim, znači slava gospodaru velikome, da ta veličina je Allahova Đešanu, prisutnost beskraja Allahova Đešanu, da bude, da se osjeti u srcu našem kad govorimo te riječi, znači da se uživimo u to, da osjetimo to. Znači tako se zikr treba učiti i u namazu i van namazu. 11. uslov, sežda. Uslovi ispravne sežde su da skupimo prste dlanova i položimo ih na tlo. Toliko razmaknute da možemo dotići lice tlo između njih. Znači postaju se dlanovi na tlo sa skupljenim prstima i da između dva dlana bude toliko mjesta koliko može se spustiti čelo i nos između njih. Drugo, da držimo podlakce odvojene od tla. To je za muškarce. Da muškarci, znači kad su na seždi, drži podlakce odvojene od tla. Znači samo dlanovi stoje na tlo, a podlakce mora biti odignute u zraku. A za žene, one da ih prilijepi na tlo. Znači i dlanove i podlakce da prilijepi na tlo i uz tijelo. Znači opet tako u toj poziciji kriju svoje prsa, da ne dođu, ne postanu previše vidljiva koliko bi neko posmatrao sa strane. Treći, da učimo zikr sa poniznošću i predanošću. Isto kao i ruku kao sam spomenuo gore. Da se kad se kaže Subhan Rabbil Ala, slava gospodaru uzvišeno, da se osjeti uzvišenost Allaha iznad svega, iznad kosmosa cijelog. Da je Allah iznad svega, iza svega najjači, najveći, da ništa se sa njim pored ne može, da je sve minijaturno i sićušno, beznačajno naspram njega. Kada, znači 12. uslov je kada, to je uslovno sjedenje su da. Znači sjedenje između dva rekata, ako ima četiri rekata ili nakon dva rekata, ako sam dva rekata namaz, da sjedimo na lijevom stopalu, a desno da držimo uspravno na prstima upravljeni naprijed prema kibli. Da učimo etihijat sa predanošću, znači isto tako riječ etihijat, da znamo prevode šta učimo i da se isto tako uživamo predamo u tim izgovaranju ti riječi. Svjesni važnost riječi koje izgovaramo.
I treće, završni selam upućujem melekima na našim ramenima, kao i ljudima koji se nalazi sa naših strana u safama ako klanjamo u džamatu. Kao što smo već napomenuli, iskrenost u svim ovim postupcima je presudna i najvažnija. Ta iskrenost zahtijeva, prvo, da obavlja namaz samo radi Allahovo zadovoljstva. Znači da Allah bude zadovoljan sa njima. Od toga obavlja namaz. Zato što mi se odazivamo njegovoj naredbi i tražimo njegovo zadovoljstvo, da budemo pokorni. Znači mi svojom pokornošću obavljanja namaza tražimo da Allah bude zadovoljan sa nama. Drugo, da smo svjesni da samo Allahovom milošću mi smo sposobni da obavljamo namaz. Znači niko ne može obavljati namaz samo od sebe kako on misli, nego da mu se Allah treba to sve tako da mu se Allah smilovao i naveo ga i dao mu snage da obavi namaz. Znači ne kažeš ja klanjam ja ovo i ono, ili ja klanjam ovoliko, ili ja klanjam onoliko, sebi nešto pripisuje. Znači svaki hajr, što kaže u Koranu, svako dobro koje vam dolazi, a namaz je jedno od najvećih dobara u islamu, to vam je od Allaha. Znači Allah ti milost poslao u srcu svoje volje, želje da ti obavljaš namaz. To je milost, znači to od Allaha, nemoj sebe da propisuješ to. Uvijek reci, ja rebe, hvala ti što si mi dao da klanjam, ja rebe, hvala što si mi dao da budem pokoran. Jer to je milost koju te Allah podaruje, trebaš je cijeniti, zahvaljivati se Allahu dželešanu na nju kao na tom velikom, ogromnom poklonu, hediji i milost koju te Allah ukazao. I da vjerujemo u nagrade obećane za nama, znači da vjerujemo da ćemo primiti inšallah te nagrade koje Allah obećao u Kur'anu za obavljanje namaza. Da nam Allah milosti podari blagodat ovakvog namaza svima. Amin, Allah, ja rabbi.